Ekipa fudbalskog kluba Savinaca predstavlja hit prvenstva Zapadno-Moravske zone, četvrtog ranga državnog nadmetanja u fudbalu. U posljednjih sedam kola ostvaren je niz od sedam pobjeda, a ti odlični rezultati doveli su ekipu na sam vrh tabele. U jesenjem delu Savinac je bio veliko iznenađenje, ali prolećnim igrama pokazao je da nije slučajnost što ostvaruje odlične rezultate. Savinac je hit i drugog dela jesenjeg prvenstva i prolećnjeg dela prvenstva, da se ne lažemo, jer šest utakmica, šest pobjeda, 18 bodova, nerealno bi bilo ako ne bih rekli da nemamo ambicije i afinitete ka Srpskoj ligi. Ako nam se daćemo svoj maksimum, ako nam se ukaže mogućnost, ići ćemo u Srpsku ligu, naravno. Mi smo uspeli neku decu koja su prošla Sloginu školu futbala tu da dovedemo u Savinac. Tu je bilo starosedevaca 4, 5, 6 već, ne znam tačno koliko, da spojimo mladost i iskustvo i da napravimo ovakve rezultate. Znači, Savinac u narednom periodu nema potrebe da brine za budućnost, jer imamo i dve selekcije, pionirsku i kadetsku, koja se takmiči u Ligi Zlatiborskog okruga iz koje će da nam dolazi tu igrača za prvi tim. Tako da Savinac kompletno sve sa ovim načinom rada u senjorskoj konkurenciji, sa ovim načinom rada u mlađim kategorijama nema razlog da brine za budućnost. Fudbalski klubovi u ovom rangu takmičenja su obavezni da imaju još dve mlađe selekcije koje se također takmiče u određenim ligama. Na početku samog prvenstva imali smo manji broj dece, ali uspeli smo sa radom i sa dogovorom sa lokalnim klubovima u opštini Požega da iskupimo 25 dece u pionirskom sastavu. Trenutno je to u samom razvoju tima, pokušat ćemo da već do godine napravimo neki ozbiljni rezultat za razliku od ove godine koja nam je malte ne probna. I pored pionirske ekipe imamo i kadetsku ekipu koja se isto takmiči u Zlatiborskom okrugu, koji imaju zapažen rezultat, trenutno su drugi na tabeli. Prvenstvo ovoga vikenda počinje, u stvari drugi deo prvenstva počinje ovoga vikenda. Prvo gostovanje je teško, u Sjenici igraju protiv Sloge. Nadamo se da će doći sa nova tri boda ovdje na kući. Jednostavno sa radom, sa mlađim selekcijama pokušavamo da napravimo igrači koji će kasnije kandidovati se za seniorski sastav. Svakako najzaslužniji za dobre rezultate su fudbaleri koji vredno treniraju tri puta nedeljno i posjeduju veliku želju za što boljim rezultatima. Pa iskreno vam kažem, sklop mladosti i iskustva je doprineo da stignemo do tog rezultata. Ima tu par iskusnih igrača koji su svojim kvalitetom doprineli da napravimo malo veću razliku sa ovim drugim ekipama. Ima par mlađih igrača koji su došli i koji su stvarno izvanredni igrači. Oni nam pomažu tu. Nadamo se da ćemo nastaviti u istom ritmu. Mi idemo ka tome da pobeđujemo, da se družimo, da budemo složni, a da li ćemo biti prvi ili drugi, nama totalno nije bitno. Bitno je da mi budemo složni i da igramo kao što smo igrali do sada. Treba istaći da i proteklog vikenda ekipa Savinca nastavila sa odličnim igrama i na domaćem terenu ostvarila sigurnu pobedu nad ekipom Ovčara iz Markovice rezultatom 3:0. Savina se trenutno nalazi na drugom mestu tabele sa osvojenih 34 boda, a do kraja prvenstva ekipu očekuje još 5 kola.